Direktor Nacionalne službe zapošljavanja Srbije posjetio je Istočno Sarajevo. On je tom prilikom kolegama iz Republike Srpske predstavio programe koje je Srbija uvela kako bi zadržala stabilnost na tržištu rada. S ciljem održavanja pozitivnih trendova na tržištu rada, Nacionalna služba zapošljavanja Srbije ima dobru saradnju sa jedinicama lokalne samouprave u Srbiji, istakao je direktor službe Zoran Martinović. On je praksu iz Srbije predstavio u Istočnom Sarajevu. Mi svake godine imamo javni poziv lokalnim samoupravama za sufinansiranje lokalnih akcionih planova, tako da zaista imamo jednu dobru praksu, jedno dobro iskustvo sa učešćem lokalnih samouprava u finansiranju mera aktivne politike zapošljavanja, samim tim i u podršci i poslodavcima i nezaposlenim licima. Budžet koji lokalne samouprave u Republici Srbiji izdvoje za finansiranje politike zapošljavanja na godišnjem nivou iznosi negde oko 7 do 8 miliona evra, što je svakako jedan veliki posticaj onome što inače Vlada Republike Srbije čini u pogledu obezbeđivanja subvencija poslodavcima i nezaposlenim licima. Time obezbeđujemo mnogo veći obuhvat i naravno slivanje većeg dela sredstava u one lokalne samouprave koje politiku zapošljavanja tretiraju kao svoj prioritet. Iskustva iz Srbije bi se od naredne godine mogla primjenjivati i u Republici Srpskoj, poručuje direktor Zavoda za zapošljavanje Miroslav Vujičić. Pokušat ćemo za neki naredni period za sljedeću godinu da primjenimo model koji Srbija primjenjuje u smislu finansiranja projekata zapošljavanja, odnosno objedinjavanja sredstava koje izdvaja Vlada Republike Srpske preko Zavoda i opština i gradova. Suština je u povećanju sredstava. Kada udružimo mi naša sredstva zajedno sa lokalnim zajednicama, potencijalni korisnik ima veća sredstva. Direktor Martinović iz Nacionalne službe Zavoda za zapošljavanje Republike Srbije je nas informisao i upoznao sa modelom kako oni to rade i mislim da će u funkciji predsjednika Saveza opština i gradova, ali i gradonačelnika Istočnog Sarajeva, pokušati svoje kolege obavijesti o toj vezi, direktnoj vezi između lokalnih zajednica i njihove nacionalne službe za zapošljavanje, kako bi taj model primijenili i u Republici Srpskoj. Zavod za zapošljavanje Republike Srpske u svom radu koristi iskustva Nacionalne službe zapošljavanja Srbije. Kako je istaknuto iz zavoda, riječ je o sestrinskoj službi s kojom postoji dugogodišnja saradnja.